Predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog nisu pozvali na summit G20 s obzirom na to da će se na tom događaju razmatrati problemi globalnog ekonomskog rasta, izjavio ministar inostranih poslova Indije. To je summit na kojem će se razmatrati problemi u energetici, isporukama hrane i đubriva, rekao je diplomata. Podvukao je da predstojeći sastanak lidera G20 nije savet bezbednosti UN i ne bavi se pitanjima globalne bezbednosti. U januaru portparol Ministarstva inostranih poslova Indije Arindam izjavio da Ukrajina nije pozvana na summit G20 koji će se održati u septembru. Indija je 1. decembra postala predsedavajuća G20 i tu funkciju će vršiti do 30. novembra 2023. godine. Očekuje se da će Indija u tom periodu održati više od 200 sastanaka na teritoriji cele zemlje. Summit G20 je na nivou država i vlada planiran u periodu od 9. do 10. septembra u New Delhiju.